Kad ste već spomenuli gospodina Kalmetu, kako je vaše mišljenje o njemu? Nekako se u javnosti stvorio dojam da se on malo umorio od svega, zapravo ne pokazuje više nekakve velike ambicije. Dakle, odlično smo surađivali, visoko ga cijenim. Njegove ambicije, naravno, treba prepustiti njemu samome. Dakle, gospodin Kalmeta je taj koji bi vam trebao odgovoriti na to pitanje. Ja ne volim suditi o tuđim ambicijama, volim otvoreno govoriti o svojima.